Od 1. septembra, kao i svake godine, doći će do izmjena u redu vožnje u gradskom i prigradskom saobraćaju. Do izmjena će doći zbog toga što se redovi vožnje vremenski trajaju da koriguju sa aktualnim potrebama putnika koje su sada veće nego što su bili u redu vožnje, u letnjem redu vožnje. Znači, nema nekih većih izmjena osim vremenske korekcije, tako da molimo putnike da obrate pažnju od 1. septembra kad budu ulazili u autobuse na aktualni red vožnje. Od 1. septembra se vraćaju i đački polasci. Znači, sve oni polasci koji su privremeno bili ukinuti i imali su oznaku đački polasci od 1. septembra, onda se sa povratkom učenika u školske klupe se vraćaju i ti polasci.